Međunarodna organizacija za civilnu zaštitu je osnovana sa ciljem da doprinese razvoju državnih struktura koje se bave zaštitom i pružanjem pomoći građanima i očuvanjem imovine i životne sredine u slučajima prirodnih izazvanih katastrofa. Zadaci civilne zaštite u skladu su sa odredbama međunarodnog humanitarnog prava i ženevskim konvencijama. Evo jedno objašnjenje kako izgleda civilna zaštita danas. Deo je u nadležnosti Republike, deo u nadležnosti jedinica lokalnih samouprava. U nadležnosti Republike je razvoj specijalizovanih jedinica civilne zaštite, a u nadležnosti jedinica lokalnih samouprava su jedinice civilne zaštite opšte namene, poverenici civilne zaštite, određivanje osposobljenih pravnih lica zaštitu i spasavanje itd. Ovo je sigurno poznato s obzirom da štabovi određuju jedinice civilne zaštite opšte namene itd. Ovo su neki od znakova specijalizovanih jedinica civilne zaštite. Evo još par oznaka. Osnovna obuka. Do sada su kroz obuku prošle 72 specijalizovane jedinice civilne zaštite sa ukupno 2119 pripadnika. I to 28 za zaštitu od požara, 776 pripadnika, 22 za pružanje prve pomoći, 420 pripadnika, 8 za spasavanje iz ruševina, 475 pripadnika, 9 za spasavanje na vodi i pod vodom, 154 pripadnika, 4 za zbrinjavanje, 268 pripadnika i 1 za radiološko-hemijsku biološku zaštitu, 24 pripadnika. Inače, ovo su podaci na nivou Republike za 2017. godinu. Tokom 2017. godine, kroz 67 treninga, prošlo je 1772 pripadnika specijalizovane jedinice civilne zaštite i to 28 za zaštitu od požara, ukupno 718, 22 za pružanje prve pomoći, ukupno 393, 8 za spasavanje iz ruševina, ukupno 356, 5 za spasavanje na vodi i pod vodom, ukupno 97 pripadnika i 4 za zbrinjavanje, odnosno 208 pripadnika. Ovo su neke od fotografija sa treninga. Ovo je postavljanje mobilne brane. Vidite kako izgleda. Ovo je vežba specijalizovane jedinice civilne zaštite za spasavanje na vodi. Inače, i naše odeljenje posjeduje ovakve čamce, nekoliko. Trening specijalizovanih jedinica civilne zaštite za zaštitu od požara. Ovo je vežba za spasavanje iz ruševina. Neke informacije vezano za migrante. Za potrebe migranta na teritoriji Republike Srbije u toku godine iz magazina Uprave za civilnu zaštitu i sve to je i dato za potrebe privremenog centra za registraciju i prihvat migranta u Preševu 21 šator.